Komercijalni ugovor za projektovanje i izgradnju deonice puta Beograd-Sarajevo u vrednosti od 250 miliona evra potpisan je danas u Beogradu i tom prilikom je rečeno da je on od velikog značaja za stabilnost, povezivanje i bolje odnose u celom regionu. Ugovor su potpisali ministarka saobraćaja Zorana Mihajlović, vršila sa dužnosti direktora Putevi Srbije Zoran Drobnjak i Emrullah Turanuli, predsednik turske kompanije Taşyapı, koja će realizovati ovaj projekat. Mihajlović je poručila da je povezivanje između Srbije i Bosne i Hercegovine značajno za stabilnost regiona. Ona je dodala da će sledeće godine biti potpisan finansijski ugovor, a početkom 2020. godine uslediće izgradnja autoputa. Mislim da je povezivanje ključ uspeha i ključ razvoja naših zemalja, ali pre svega našeg regiona. Autoput koji ćemo početi da radimo, komercijalni ugovor koji je vredan 250 miliona evra koji smo danas potpisali, odnosi se na izgradnju jedne deonice između Kuzmina i Sremske Rače, zajedno sa mostom, sa projektnom tehničkom dokumentacijom, sa svim onim što je potrebno. I to jeste u stvari početak jednog velikog projekta povezivanja Srbije i Bosne i Hercegovine i rekla bih uopšte jednog prstena koji će omogućiti razvoj celog regiona. Ministarka je ukazala da trgovinski odnosi Srbije i Turske beleže značajan rast. Takođe želim da vas podsjetim da su trgovinski odnosi između Srbije i Turske da beleže iz godine u godinu mnogo veći rast. 2017. godine ta trgovinska saradnja je iznosila blizu milijardu evra, 4 puta je veća nego trgovinska saradnja koja je bila između Srbije i Turske 2009. godine. Ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić, koji je prisustvovao potpisivanju sporazuma, rekao je da je to rezultat najboljih mogućih odnosa Srbije i Turske. Mnogi su smatrali da je ta trilaterala jedna obična pričaonica i da služi manje više za slikanje političara, a videli smo da ona rezultira potpisivanjem jednog ovakvog značajnog infrastrukturnog projekta, a tiče se izgradnje autoputa između Beograda i Sarajeva. Rekao sam malo prije na sastanku da je malo ko verovao da će ovaj projekat ikada biti realizovan, jer se radi o izuzetno skupom, zahtevnom, velikom projektu od izuzetne i ekonomske i, rekao bi, društvene važnosti. Ljajić je kazao da Srbija i Bosna i Hercegovina imaju najveći obim spoljnotrgovinske razmene, a da imamo ubedljivo najgoru infrastrukturu i da će realizacija ovog projekta značiti puno. Da on u ekonomskom smislu znači, ne treba posebno naglašavati, imajući u vidu činjenicu da je Bosna i Hercegovina treće izvozno tržište za naše proizvode, da je Bosna i Hercegovina izuzetno važan spoljnotrgovinski partner, 8% našeg ukupnog izvoza ide i odnosi se na tržište Bosne i Hercegovine, polovina spoljnotrgovinske razmene Srbije sa zemljama članicama CEFTA sporazuma odnosi se na Bosnu i Hercegovinu. Dakle, imamo najveći obim spoljnotrgovinske razmene u regionu sa Bosnom i Hercegovinom, a evo jedna pozitivna vest koja znači ne samo infrastrukturno povezivanje, već znači puno za obične ljude, za građane, ako hoćete i za narodi i države. I ovo jeste jedan doprinos procesu normalizacije, da ne kažem pomirenja odnosa u regionu. Ministar transporta i infrastrukture Turske Mehmet Turhan rekao je da je ovaj sporazum samo jedan početak kada su u pitanju odnosi između dve zemlje i da Turska pridaje značajnu pažnju saradnji sa Srbijom. Ovaj sporazum je veoma važan i želim da on bude od koristi obema zemljama, a shodno s tim mogućnostima radit ćemo i dalje na poboljšanju naših odnosa. Svesni smo da putevi koji prolaze kroz Srbiju spajaju kako Evropu, Aziju i mnoge dijelove svijeta, a realizacija ovakvih projekata doprinijeće prosperitetu regionu, povećanju prihoda, miru i stabilnosti. Turhan je istakao da su u oblasti infrastrukture potpisani značajni memorandumi o saradnji i da se nada da će, zahvaljujući tome, saradnja u oblasti saobraćaja i telekomunikacija dobiti novu dimenziju.